Može li Srbija postati zemlja u kojoj se političari plaše suda i tužilaštva, a ne obrnuto? Može li se do tog cilja, ako se struka i vlast ne slažu ni o promjeni Ustava? U javnoj raspravi nisu uspeli da približe stavove. Sada će argumente razmeniti u studiju Insajdera. Na pitanja Senke Vlatković-Odavić odgovaraju ministarka pravde Nela Kuburović, poverenik za samostalnost tužilaca, tužilac Goran Ilić i Ivana Josipović, predsednica upravnog odbora novoosnovanog udruženja sudija i tužilaca. Insajder debata, televizija N1, sreda u 21 čas.